U osnovnoj školi Slobodan Savković u Starim Banovcima mjesec decembar protiče u humanitarnom duhu. Učenici su najprije skupljali novac za distrofičare, pa čep za hendikep, a organizuju još dve humanitarne akcije i to u istom danu. Škola je organizovala u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi dobrovoljno davanje krvi u periodu od 13 do 18 časova, a u 19 časova nas očekuje humanitarni muzički koncert za Ivanu Icu Đorđević, koji se naziva Da snovi krila dobiju. Koncert će se održati u Domu kulture u Starim Banovcima, ulaz je 150 dinara, a bit će postavljena i kutija za sve one koji žele i mogu da pomognu sa nešto više novca kako bi Ivana otišla na još jednu operaciju na očnu kliniku u Boston. Učestvuju učenici osnovne škole Slobodan Savković i kulturno-umetničko društvo Izvori Starih Banovaca, kao i crkveno-pjevačko društvo Ostrog iz Novih Banovaca i učenici koji su učestvovali na Minitini Festu iz Stare Pazove, Teodor Aleksandrovski i Vuk Dragićević iz Belegiša, iz osnovne škole Vera Miščević. Bez obzira što je zimski raspust u toku, učenici su se rado odazvali ovoj akciji.